السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم هام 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 طير المحبة حام بالشورى والأنعام تلقى كل الأحلام وين البسمة يا صاح والضحكة والأفراح والبلبل الصداح غنى أحلى الأنغام وين البسمة يا صاح والضحكة والأفراح والبلبل الصداح غنى أحلى الأنغام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بروشي درس يبيو تيجك التاكو malo je bilo komplikovano. Pa ćemo ga bi idni lahi ta'ala, ja sam mislio obnoviti malo lakše, međutim, onaj, kad sam malo dublje pogledao, bit će malo decidnije, malo detaljnije ćemo ga morati obraditi. Radi se znači o zadnjim ajetima 14. džuza. I jedan od glavnih tih ajeta jeste ajet gdje kaže subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mav'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Zatim dolaze dolje ajati gdje kaže Allah Jalešan, nakon što prevedemo ovo, pozivaj na put svoga gospodara o Muhammede. I ovdje je naređenje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da poziva na put svoga gospodara. Nakon što je naredio poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, Allah dželle šanu ga nije ostavio da ga ne poduči kako da to čini. Zatim kaže bil hikmeti, sa mudrošću. I mi smo prošli puta komentarisali šta znači ova riječ mudrost, pa je bilo preteško. Pa ćemo ovo ostaviti za naknadno naše druženje jer ćemo govoriti o ovom prvom dijelu. I zatim kaže bil mev'izati el hasene. El mev'iva el hasene. Sa lijepim govorom. Vajadihum billetihi ahsan. I kada budeš sa njima raspravljao, oni koji pozivaš, to radi billetihi ahsan na najljepši način. Zatim subhanahu wa ta'ala ovo završava ovaj ajet i kaže inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. A tvoj gospodar zaista najbolje zna one koji su skrenuli sa njegovog puta u zabludi. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. I on najbolje poznaje oni koji su na uputi. In aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi. A ako budete, kaže, kažnjavali, kažnjavajte istom mjerom. Odnosno, ako je tebi nepravdu neko nanio, Allah azza wa jalla naređuje da se šta? Ta nepravda koja je tebi nanešena, pravdu mu uzvrati u istoj mjeri. Uradio ti zlo, nanio ti štetu, šteta se nadomjeri, ali ne preko, nego tačno koliko iznosi. وَلَيْنْ صَبَرْتُمَا ako budete osaburili, لَهُوَ خَيْرٌ لِصَابِرِينَ to će biti bolje za onih koji mogu da podnesu sabor, koji su saborljivi. Odnosno, ako budete prešli preko onoga što su vam zla nanijeli, to je da znate šta? Bolje. Pa zatim kaže Allah Đelešanu, wasbir, i ti budi od onih koji su strpljivi. Odnosno, pređi preko loših postupaka. Vama sabruke illa billah, i nećeš biti strpljiv osim uz Allahu pomoć. I tako dalje. Ove ćemo ajete komentarisat kasnije kad nam dođe vrijeme za to. Sada se samo vraćamo na prvi dio ajeta kojeg smo naveli, gdje kaže Allah Đelešanu, udu'u ila sabili rabbik. I samo ćemo ovo birni laj večeras govoriti. Ja sam prošli puta ovo vama preskočio samo na brzo. Pa smo se dotakli hikme mudrosti, šta znači ta mudrost i kako je ona protkana kroz Kur'an i kako je kroz hadith i kako je kroz jezičko značenje kod učenjaka onaj jezika. Pa je bilo malo preteško. Ali sad ćemo malo decidnije ovo pojasniti. Ovo zanima nas braćo vama. Gdje kaže uzvišeni udu'u ila sabili rabbike. Pozivaj, kaže, na put svoga gospodara. Braćo, kada je
Insan ovaj ajet i pamti i čita, nikada ne obrati pažnju na njega, vjerujte mi. Nikada dovoljno ne obrati pažnju. Međutim, kada se upusti u istraživanje značenja ovog ajeta, tako mi uzvišenog Allaha azza wa jalla vidi kako je velika neznalica. Dobro. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam naređuje da poziva kome? Allahu subhanahu wa ta'ala. Na put Allaha azza wa jalla. Pogledajte sada. U istoriji Islama jesu se pocijepali muslimani. Jesu se pocijepali. Na ogromne frakcije i na velike frakcije. Među šijama, ja sam brojao od jednih dijela, ima i 52 frakcije, samo među šijama. Među sufijama imate preko 72 tarikata. Kod ehli suni, ehlo suni val džemata, takozvani, imate 4 takozvana mezheba u fiqhu. U akidi imate i nekoliko od murđija. Murđije su najbliži oblik koji se pripisuju, jer zbog čega? Zato što nekod imama umeta su čak nosili ovaj opis. Jel tako? Zatim imate akidetska, znači pocijepljenja, Haridžije, Mu'tezile, Kaderije, Džebrije i ostali. I svaki od njih tvrdi da je na haku i na ispravnome putu. I to smo mi dosta puta spominjali. I svaki kaže na Kur'anu i Sunnetu. I svaki kaže da on ne poziva onome na čemu se on nalazi, nego poziva kome? Allahu azza wa jalla, jer kaže naređeni Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Allah kaže udu ila sabili rabbik, i ja sam ta kaže koji poziva Allahu azza wa jalla. Tayyib. Ovo mene zanima toliko. Zanima me ono što se dogodilo među onima koji se pripisuju Kur'anu i Sunnetu. Kod ehli sunnata wal jamaata i koji za sebe smatraju da su na ispravnom putu. Pogotovo u zadnje vrijeme. U zadnje vrijeme, braćo draga, pojavila se jedna skupina koja je dala sebi ime Selefije. Jedna skupina koja je dala sebi ime Selefije. I zadovoljni su da se zovu Selefijama. Kaže, mi smo Selefije. Polemika među islamskim učenjacima oko ovoga. Šejh Utsejmin je ovo kategorički odbio. Šejh Utsejmin je ovo kategorički odbio. Šejh Albani je ovo čvrsto branio. Šejh Albani je ovo čvrsto branio, zagovarao je da je dozvoljeno čovjeku da kaže da je ene selefi, ja sam selefija. Zbog čega? Kaže, zato što su nastale mnoge frakcije, svi kaže pozivaju Kur'an i Sunnetu. Pa ako budeš ti pozivao Kur'an i Sunnetu, on će da poživa Kur'an i Sunnetu. Ako kaže da si na kod ehli sunneta ili džemata, imate, kaže, frakcije od kod ehli sunneta ili džemata koji nisu na ono čemu je bio selef. Stoga je, kaže, neopun da kaže da si selefija. Dobro. Mi ćemo vraćati kroz kur'anske sada ajete. Vidjeti kako je Allah azza wa jalla ovo pisao. Kaže uzvišeni, men ahsanu qawlan, men da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimi. Kaže, ko je bolji ili ko bolje govori ili ko ljepše govori od onoga koji kaže, koji poziva u stvari, men da'a ila Allahi, koji poziva Allahu azza wa jalla. Vidite ovdje sada. Mi smo rekli da kaže Allah Đelešanu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam udu'u ila sabili rabbike. Allah Đelešanu na drugom mjestu kaže poziva, znači svome gospodaru, Allahu. Kaže uzvišen, men ahsenu qawlen, ima li iko ko bolje govori od koga? Men da'a ila Allahi, ko poziva Allahu. Ne frakciju u kojoj se on nalazi, niti džamatu u kojoj se on nalazi, niti u mezhebu kojem on pripada, niti u akidološkom obježenju, ne. Men da'a ila Allahi, koji poziva kome? Allahu azza wa jalla. Wa amila saliha, je samo to, ne, i da radi dobra djela. I koji govori, i neni mine muslimin. Ja sam zaista od onih koji se musliman. Ja sam musliman. Znači, musliman. Poziva kome? Allahu azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje Nuhu alaihi salam. Čak i ovo je naređeni Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, umirtu en ekune minel muslimin. I kaže, meni je naređeno da budem od čega? Minel muslimin. Od muslimana potpuno predani kome? Allahu subhanahu wa ta'ala. Naređeno. Nije ovdje naredio Allah azveler da budeš od selefija, niti da budeš od onih koji su kao na pravom menheđu, da budeš od muvehida, takozvani današnjih imena imate koliko hoćete. Kaže, muvehidi, ispravno svatanje menheđa, zatim ispravni nosioci ehli suneta i tako dalje. Ništa ovo nije naređeno, braću. Allah dželle šanu je naređeno da budeš šta? Da budeš musliman. Zatim,
Kaže, huve semakum muslimine min qabl. Kaže, on vas je, i ovo se odnosi na Allaha azzavadjale, iako ko, po ovom pitanju ima razilaženje kod islamskoj činjaka, međutim, Ibn Jarira Tabari je ovo fino razastro u svome tefsiru, dobro ostav da je ovo govor Allaha azzavadjale, kaže, huve semakum muslimine min qabl. Ve fi hada. Kaže, on vas je nazvao muslimanima min qabl. Kaže, ovo qabl znači u prijašnjim knjigama. Ve fi hada. I kaže, i ovome Kur'anu. Također, kako? Muslimanima. Muslimani. Imam Tahavi, odnosno Ibn Iz al-Hanefi, kada komentariše Tahavine riječi u Tahavijskoj akidi, gdje on kaže tamo, kaže, وَدِينُ اللَّهِ فِي الْأَرْضِ وَفِي السَّمَاءِ هُوَ الْإِسْلَامُ. Kaže, a Allahova dželešanuhu vjera, koja je, kaže, na zemlji, na nebesima, jeste šta? Islam. I dokazuje to sa riječima Allaha azza wa jalla. Allah dželešanuhu kaže, وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينَ. I zadovoljan sam da vam Islam bude jedinom ispravom priznatom vjerom. Dobro. Zatim kaže uzvišeni, inna dina inda Allahi l-Islam. Kaže, jedina vjera priznata kod Allaha Đalešanu jeste šta? Islam. Odlično. Ovi svi ajeti koji smo sad naveli, idu u dokaz i prilog čega? Kada insan poziva, kao što je naređeno, ovdje se poziva, udu'u ila sabili rabbik, jeste naređeno tebi da pozivaš čemu? Nakon sve, Islam, musliman. Islam, musliman, čemu? Allahu, odnosno vjeri Islamu, i odnosno ako se budeš morao da ocijepiš kao pripadnik nečega, da kažeš da si šta? Musliman. Molim. Dobro. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, el-enbija'u min allatin wa ummuhatuhum šetta wa dinuhum wahid. Ova rivajet bilježi imam Muslim, bilježi imam Bukhari, ovo je Muslimo rivajet koji u svom njegovom sahihu. Kaže, vjerovjesnici su sinovi jednog oca od više majki, a kaže, njihova vjera je jedna. Zbog čega ovaj hadis? Ovaj hadis, braćo moja draga, itekako važan. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi vjerovjesnici imaju koga? Samo jednog oca. A majka može biti više različitih. Dozvoljeno musliman da oženi dvije ili tri ili četiri. Je li tako? Može imati sina od jedne, sina od druge, dvojicu od treće i tako dalje. Može se čovjek ženiti pa mu supruga umre koja mu rodila dva sina ili jednog. Pa se oženi drugom pa mu rodi jednog sina. Ova dva sada, njegova sina su polubraća, odnosno braća po ocu, ili tako? Može mu supruga preseliti. Oženi drugom, imao s onom mušku djecu i s ovom mušku djecu. Znači, braća po ocu. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opisao ovako vjerovjesnike. Odnosno, kada ovo učenjaci razglabaju, kada govori o davi problema, dave kaže, mora svaki daje da zna. I onaj koji poziva Allahu azzavadžele, da su oni, svi oni koji imaju isto korijene kao poslanici. Tvoj menheđ mora biti isti. Zatim kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, muhatum šeta, od više majki, nije to bitno toliko. I kaže zatim, va dinuhum vahid, i njihova vjera je šta? Jedna. E, pogledajte sada ovo, sad vraćamo nazad. Naređenje od Allaha da se poziva kome? Samo Allahu azza wa jalla. I naređeno je da je Islam nam jedina prava vjera i kod Allaha, i naređeno da pozivamo Islamu. I naređeno da pozivamo Allahu azza wa jalla. I zabranjeno da se cijepamo i da se oslovljavamo mimo, osim kao musliman. Odlično. I vidjeli smo da vjerovjesnici su najbolje ovaj menheđ trasirali, odnosno rekli su, kako kaže Allah poslanik, mi smo od jednog oca više majki, međutim šta, naša vjera je samo jedna. Pogledajte sad one koji pozivaju Allahu Đelešanu na terenu u Bosni ovdje i u čitavom islamskom svijetu. Kome se pozivaju? Kad kreneš prvo od medheba, fikskih medheba, kome pozivaju? Hanefije pozivaju medhebu Ebu Hanife rahimahullah. Šafije pozivaju medhebu Šafije. Hanbelije pozivaju medhebu imama Ahmeda. Malikije pozivaju medhebu imama Malika.
svi pozivaju i svi kažu da su na ispravnom putu po tom pitanju. Od akidoloških ubeđenja također. I to me toliko ne zanima. Mene zanima šta? Mene zanima populacija koja se pojavlja u našim krajima ovdje u zadnjih godina nekoliko nakon rata, kada je Allah Đelešanu dao da se oživi sunnet Allaho poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nakon što je bilo takozvana jedna dava, ona se sad raspršila na više menheđa takozvanih. Je li tako? I svako svakog optužuje da je u zabludi i da je u dalaletu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: "El mu'minu lil mu'mini ke bunyanin yashuddu ba'daha ba'da wa shabbaka baina asabi'ihi." Pa je kaže svoje predstava ku radio. Kaže vjernik je vjerniku poput građevine. Poput građevine. Yashuddu ba'daha ba'da, kaže jedna drugu podupire. Kad pravite krov, tesari, ha? Kako ga uklesuješ, uklapa se, ha? Mora sam stajat. Jer su stari tesari znali uklešu u krov sam, to bi rekli mi možda staji. Zidove kada vežu, usijeci ovdje, usijeci onda od stari, od bukava i tako dalje, samo ga dostaji. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako je opisao stanje vjernika. El mu'minu lil mu'mini, kaže vjernik je vjerniku poput građevine. Yashuddu ba'daha ba'da. Wa shabbaka bayna asabi'i, pa kaže svoje prste ispleo ovako. Pogledajte, je li ovo čvrsto? Kad bi pukao čovjeka s ovim, bi ga oborio. Šta misliš kada se ovo prekine? Snaga ode u desnu i snaga ode u lijevu ruku. Ali još uvijek je jaka. Desnica jaka i ljevica jaka. Međutim, šta mislite kada budu ovi prsti ovako radili? Jedan vuko na svoju, a drugi vuko na svoju stranu. Šta će se dogoditi? Slabljene. E, ovo se događa sada kod nas ovdje na terenu. Među onima koji sebe smatraju da su na Kur'anu i sunnetu. Svi ko biva pozivaju Allahu. Kaže, mi pozivamo Allahu. Nije tako mi uzvišenog Allaha Đelešanu. Svi se pravdaju s ovim ajetom. Odu'ina se bile rabi, kaže, mi pozivamo Allahu Azzeva Đele. Jok. Pozivaš menheđu. Pozivaš mesđidu. Pozivaš džematu. Pozivaš razni izrazi. A samo ono što se nalazi u srcu je poznato Allahu Azza wa Jalla. To je. Dokaz, braćo moja draga, jeste drugi hadis. Ovaj hadis je također kod Buhari i kod Muslima što smo ga sad nadali. Drugi hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu, imam Muslim i ostali. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Niko, kaže, od vas pravi vjernik biti neće sve dok ne bude volio svome bratu ono što voli samo na sebi. Pogledajte daija koliko imate u Bosnu i oni koji se povode za njima. Imate oni koji bi mene stavili u top i spali na drugu planetu. A Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže niko od vas pravi vjernik biti neće dokle god ne bude želio svome bratu ono što želi i voli samome sebi. Imate dakle onih koji neće prihvatiti, čak da ga pomogneš neće prihvatiti od tebe. Neće prihvatiti. I ako hoćeš da budeš od onih koji se rade po hadisu i odeš da pomogneš insana ili u teškom stanju ili zajednicu, neće to prihvatiti od tebe. A kamoli da on tebe pomogne? Kamoli da on tebe pomogne? Ja sam, braćo, ovdje godinu i pol kako sam došao sa studija. Tako mi uzvišenog Allaha, niko od jedne skupine nije došao, poznate skupine, nije došao da mi kaže: "Evo ti, Muhidine, 10 maraka da za gorivo imaš kad budeš išao na ders." Ako bi pozivamo Allahu svi, niti da kaže, evo, za kopiranje knjiga i nekih što učite arapski jezik ili tedžvis, ili Kur'an je tu, niko. A kaže se da su na ispravnom putu, a mi smo u zabludi. Dobro, nije problem za tebe ako te optuži da si skrenuo s pravoga puta. Imaš mahana. Ali šta ako tvrdiš da si ti na haku, a ne radiš po hadithima? Jedan dan sam vidio hadith, braćo moja draga, napisan, gdje se kaže, među ostaloga, najbolji musliman je onaj o čiji su jezika i ruku sigurni ostali muslimani. Onaj koji ga je pisao je najpreći u ovom hadithu. Onaj koji ga je pisao
i koga stavio najpreći u ovom hadithu. Allah mi je svjedok. Ja sam bio tamo, ja znam. Kada bi zidovi govorili o njih, o njih ustanovi, srca bi se skamenila. Onaj koga pisao, najpreći u tom hadithu. Dakle, samo fraze. Samo fraze. Tajra. Kaže uzvišeni dokaz za samo fraze, kaže lejse bi emanijikum wala emanijji ehli l-kitabi. Došli su židovi i govorili muslimanima u Medini, kaže mi smo preči od vas, kaže naši poslanici su stariji, naša knjiga je starija, pa su muslimani govorili ne, mi smo bolji, mi smo preči. Kaže Allah Đelešanu lejse bi emanijikum wala emanijji ehli l-kitabi. Nije to, kaže, po vašim željama. Nisi po željama i hirovi na pravom putu. I neš biti upućen na pravi put zato što ti to hoćeš. I zato što ti to govoriš i iskazuješ. Jok. Me jamel suen judzabih, kaže Allah Čelšan dalje. Ko bude radio loše djelo, judzabih, dobit će nagradu. Vela jeđid lehu velijen min Allahi velijem vela nesira. I nećeš njemu naći od Allaha nam rekom niti zaštitnika, niti pomagača. وَلَا يَجِدْ لَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيَّ وَلَا نَصِيرًا. Nećeš mu mimo Allaha naći kog da će ga zaštititi pomoć. Uradio si loše djelo, kod Allaha ćeš biti kažnjen. Džaba što si ti sebe ostavljavao da si ti na pravom putu, da si ti na ispravom menheđu, jok. Ako si radio loše, gotov si. Ashabi, braćo moja draga, kad je ovaj ajet objavljen, kaže, između ostalog se navode, kaže, ovaj ajet nam lomi kičmu. Ovaj ajet koji nas zaplašuje. Propali smo. Propali smo. Pa ima rivajeta, kako bilježi imam Ahmed u svome musnedu, jer od osim lancem prostat, kako je Šuajb Anu to ovo ocijenio, da kaže šta? Ovo se odnosi na vjernike. Ako ga budu uradili, bit će, kaže, kažnjeni zbog toga na dunjaluku. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar ne budeš bolestan, zar ne budeš tužan, zar te trdne obode i tako dalje. Sve ovo priše one grijehe koji si ti počinio. Svaka tegoba koja ti dođe. Dobro. Zatim dalje ide ajet. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ. Ako bude, kaže, radio dobra djela, مِنْ ذَكَرٍ اَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Ovo je važno. Ovo zanima koga? Ovo je kod Allaha Đelešanu mjerodavno. Ko bude, kaže, radio dobra djela, bio muško ili žensko, bio ti kanta, bio ti muvehid, budeš radio dobra djela, bit ćeš spašen. Kako god da te zove. Džaba što si se ti ispravnim vjernikom zvao i staza pravog puta i jedini pravi put i ovo i ono, ako budeš radio loša djela, džehennem, ako budeš radio dobra djela, džennet. وَهُوَ مُؤْمِنٌ. A bude vjernik u Allaha. Radiš dobra djela. Bio muško ili žensko, da se kaže između ostaloga, bilo kako te drugi smatrali, kako te zvali, tvoja nagrada se kod Allaha neće umanjiti. Ako ljudi svojim ustima hoće da umanje. I pokažu te u lošem svjetlu, kod Allaha tvoja dobra djela propasti neće. Ako budeš vjernik, i ovo me zanima. Ako si nevjernik u Allaha, sve ti džaba. Makar poploču zemlju čitavu zlato. Ali ako si vjernik, blago tebi. Ovdje, braćo moja draga, se mnogima nama oklizne. Vi ste čuli novotar, grešnik, ne klanjaj, izbjegaj, zaokruži. Zašto kaže novotar? Braćo, ako novotarija insana izvjere ne izvodi, ovo su poznata pravila kod ehli suneta val džemata. Ako novotarija insana ne izvodi izvjere, jer on musliman još uvijek ili nije? Jeste, po jednoglasnom stavu kod ehli suneta val džemata. Hoće li ući jednog dana u džennet ili neće? Hoće, jer ga novotarija nije izvala izvjere, nije postao ni murted, niti mušnik, niti kafir. Radi novotariju, radi novotariju. U akidi, u akidi. Hoće li mu shodno našim ubjeđenjima ehli suneta vel džemata Allah oprostiti, oprostit ćemo jednog dana. Ulazi u džennet, ulazi u džennet. Aha, dobro. Zamislite sada imena poput imama Kurtubija. Ja sam sabrao, braćo moja draga, od mufesira. Preko 15 najvećih mufesira koji su okarakterisani kao Ešarije i kao Maturidije.
Od Kurtubija kreneš pa dole Džasasa dođeš. Kurtubi šafijskog medheba, Eš'ari, Džasas dole Hanefija, optužen čak i za itizan, Maturidi optužen čak i za itizan. U hadisu preko 40 najvećih hadijskih učenjaka okarakterisani kao, evo tu je djelo ispred mene, ručno pisano moje. Najveći preko 40 hadijskih učenjaka koji su okarakterisani ili kao Maturidi ili kao Ešarije. Najveći. Pogledajte, braćo. Svi komentatori Buharijinog sahiha, svi komentatori Muslimovog sahiha su bili šta? Ili Maturidije, ili Ešarije. Ibn Hajar okarakterisan kao Ešarija. Enevovi okarakterisan kao Ešarija. El Ajni koji je komentar dao na Buharijin sahih, okarakterisan kao Maturidija. Jedini koji, Ibn Battal koji je dao komentar na Buharijin sahih, okarakterisan kao Ešarija. Jedini. Jeste Ibn Ređab al-Hanbali, koji nije uspio završiti ovaj djelo. Komentar na Buharijin. Sve ostalo gotovo. Četiri sunena. Sunen Ebu Davuda, Sunen Termidije, Sunen Ibn Mađe, Sunen Esaije. Sve četiri komentara, komentar su mu dali. Ili Ešarije, njih trojica, ili Maturidije, njih jedan. Svi. Najveći učenjaci haditha, kad tako uktare. Dobro. Kad pogledaš malo tamo u rećemo ovako, u biografije. Kada govori se o biografijama i u istoriji. Preko 13 sam ih nabrojao tamo najveći islamski učenjaka u ovoj oblasti su bili okarakterisani ovako. Tajib. Kada pogledaš u fikhu, preko 60, 80 učenjaka, ovako ćemo reći, preko 80 učenjaka, tri medheba sam išao. Išao sam hanefijski medheb, malikijski medheb i šafijski medheb. Tri medheba su bili okarakterisani kao šafije, kao maturidije ili kao ešarije. Tri medheba. Najveći islamski učenjaci u fikhu. Naprotiv kod sami šafija njih 40 sam našao. Okarakterisani kao ešarije. Tajib. I kad uzmeš u jeziku, njih 13 najvećih učenjaka u jeziku su bili okarakterisani kao ešarije ili kao maturidije. Tajib. Sa'ab ibn Manzur, najveći, to bi rekli, učenjak jezika, koji je napravili Sanul Arab, najveću enciklopediju arapskog jezika, najdragocjeniju, bio je takvo. Dobro. Ovo svi, braćo moja draga, oni koji su svoj jezik isplazili, okarakterisani su kao šari maturidi, smatrani novotarima. Zamislite sada, dođete imami Nevevi, ili dođete Džuvejni, ili dođete, primjera radi, Kurtubi, a? I klanja u jednom mesečidu. I oni imamo mesečidu. Zamislite. Učenjaci ummeta, u tefsiru, u hadithu, u fiqhu, u arapskom jeziku. I on klanja u jednom mesdžidu. Ima 10 kirajeta sa sobom. I ti kažeš, neću klanjati za njim, on je novatar, idem da klanjam za jednim poljoprivrednikom pčelarom, koji ne zna ni arapskog jezika. E ovo se događa danas. Događa se danas. Samo u drugačijem ruhu. I onda kažu, udovila se bili rabiki, kaže, pozivaj svome gospodaru na put svoga gospodara. Pozivaj čemu? Pozivaj tekfiru, tefsiku, tebdiju. Šta je ovo? Ili pozivaš ovaj nevjernik, ovaj kafir, ovaj mušrik, ovaj je, šta? Najmanje, onda počnu od tefsih. E, on je ba, dalalet, on je u zabludi, e, on je novotar, e, on je grešnik. A? Ili te dir, e, on je, ona je murđija. Pa kažu murđije tul asr. Savremeni, kaže, oblik murđizma je kod njega prisutan. Izbjegaj. Samo je kod nas kako treba. Sve se ovo radi. Koliko imamo još? Dobro. Hoćemo li još, braćo? Dobro. Molim? Dobro. Subhanallah. Kaže subhanahu wa ta'ala, inne ekremekum inda Allahi atqakum. Negirajući sve ovo što ljudi iznose. Kaže, najplemenitiji, najbolji kod Allaha Đelešanu jeste onaj koji ga se najviše boji. Ovo je vaga koja kod Allaha priznata. Ne ono za čim se ja i ti povodimo. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala proće samo onaj spašen biti onaj koji ga se bude bojao. Ko se ga bude više bojao, blago njemu sve više i više. Tajib. Međutim, u samom ovoj suri ima dole zabrinjavajućih ajeta. Dotaknut ćemo ih se, bidni Allahi ta'ala, na brzinu. Gdje kaže Allah Đelešanuhu, قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Kaže došli su beduini Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tek došli. Tek se iz džahilijeta izbavili, što bi mi rekli. I rekli su amenna. Mi smo vjernici. Mi vjerujemo Allahu azza ve jalla. Danas isto takođe. Jučer ne zna da pročita harfa. I dan danas ne zna. Međutim kaže mi smo vahidi. Amenna. Kaže Allah jalla šanu. Nemojte reći vjerujemo. Nego recite eslemna. Nego recite šta? Mi smo tek se predali i postali smo muslimani. Jedan od šehova kaže, komentarušeći ovo, šehov Zan, kada komentaruši ovaj ajet uzma, kaže, kaže došli su, što kažu, i Allah tu hoće da bude pravi mu, kako treba, ne mere. Ne mere. Volema jedhulil imanu fi kolubikum, ali kaže, još nije iman ušao u vaša srca. Hadid Džibrila, koji je poznat, koji bilježi imam Buhari, imam Muslim svojim sahihima i ostali, je došao Džibrila, alejhi salatu wassalam, Allahom poslaniku, sallallahu alejhi wasallam, i ashabima koji su tu bili prisutni, šta je došao? Da ih poduči vjeri, između ostalog ga pitao ga prvo o islamu, zatim ga pitao o imanu, zatim ga pitao o ihsanu. I kažu islamski učenjaci, i ovo je dobrani stav kod ehli sunnet wal džemata, da su ovo stepenice koje vladaju među muslimanima, koji vjeruju Allaha. Prva je da budeš musliman, druga je da budeš mumin i treća da budeš muhsin. Prva je da si musliman. Ovi su došli odmah i rekli šta? Hoćemo da budemo mu'mini. Ne možeš biti mu'min dok god ne budeš prošao fazu čega? Da budeš musliman. Ako budeš to prošao pa si onda mu'min, onda dolaziš šta? Na fazu čega? Na fazu da budeš muhsin. A šta je to? El ihsan en ta'bud Allahe ka enneke tarah. Da obožavaš Allaha djelašan kako došu u hadithu, kao da ga gledaš. I dole ajeti sa njim ćemo završiti bi idnillahi ta'ala, gdje kaže Allah azza wa jalla, kul etu'allimuna Allahe bidinikum. Kaže, reci Muhammede, zar vi hoćete Allaha da podučite vašoj vjeri? Danas imate, braćo moja draga, raznih menheđa i dava koje kroje i ovo ti dođe, hoće Allaha subhanahu wa ta'ala da poduče šta je to islam. Šta ovo znači, braćo moja? Ako imate na jednoj strani masu islamskih učenjaka koji upozoravaju na takvi. Upozoravaju na takvi. Danas sjediš kod njih. Njegove knjige da ne čitaš. Sa njima da se ne družiš. Islamski učenjaci osjedili bolan u traženju znanja i podučavanju drugih. Upozoravate da ne sjediš sa takvi. I ti opet hoćeš da ideš njima. Isto tako kao da ovdje kaže se, oni hoće da poduči oni koji su učeni i šta je to Allahu dželle šanu vjera ispravna. Kul etu'allimun Allaha bi dinikum, jer to vi hoćete Allaha da podučite šta je to prava vaša vjera, kao da Allah ne zna šta je sa vašim srcima koja su stradala i propala. Tajib. Mi ćemo ovdje stati, inša Allahu ta'ala, i završit ćemo sa ovim prvim dijelom ajeta, onaj gdje kaže uzvišen, jel? Onaj, udu'u ila sabili rabbik. I pozivaj putu svoga gospodara, a nastavit ćemo zatim onim drugim dijelom ajeta koje smo na početku onaj spomenuli. Kulu kavli hada. Vastagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dal jalali wal ikram.